Dobrodošli. Započela istraga o trovanju u opštini Dečane. 5 godina od pokušaja puča u Turskoj. U katastrofalnom nevremenu u Njemačkoj stradalo najmanje 19 osoba. Traga se za još najmanje 70 ljudi. Poštovani gledatelji, vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Osnovno tužilaštvo u Peći započelo istragu u vezi sa slučajima trovanja vodom u Dečanima i izdalo nalog za razgovor sa nekoliko osoba. Istodobno, ministar zdravlja Arben Vitija je izjavio da je situacija pod kontrolom i da je smanjen broj osoba sa simptomima trovanja. Iako je uzrok trovanja preko 1500 stanovnika Dečana još uvijek nepoznat, očekuje se da će neki testovi biti poslati u inostranstvo. Umeđu vremenu ovih dana se očekuju rezultati nekih drugih analiza. Ministar zdravlja Arben Vitija zajedno sa ministrom uprave i lokalne uprave Elber Krasnićijem je toko posjete Centru medicine u Dečanu, gdje se liječe otrovani pacijenti, naveo kako se očekuju rezultati, a da se dio ostalih rezultata očekuje. Trenutna je situacija potpuno pod kontrolom i mirna. Direktor centra Seljimon Beriša je naveo da je obavijestio ministra o svim obavezama koje su preuzeli. Do sada je zabilježeno da je preko 1500 stanovnika Dečana imalo simptome trovanja. Skadar Nikći, glasnogovornik osnovnog tužilaštva u Peći, rekao je da su imenovana dva tužioca za ovaj slučaj. Opština Dečan je proglasila je vanredno stanje kao rezultat trovanja. Osnovno tužilaštvo u Peći potvrdilo je reakcije koje su se izvele u nekoliko opština u regiji Dukađinija. Tužilaštvo je saopštenjem za javnost najavilo da se nakon poduzimanja istražnih radnji i naloga pred pretresnog sudije izvršavaju reakcije u tri opštine Peć, Klina i Istok, kako bi se pronašli dokazi o eventualnim zločinima zloupotrebe službene ovlasti protiv nekih opštinskih dužnosnika u vezi sa ilegalnom gradnjom. Za ove terenske akcije glavni tužilac osnovnog tužilaštva u Peći angažovao je 5 državnih tužilaca u koordinaciji sa jedinicom za privredni kriminal i korupciju u Prištini, navodi se u saopštenju. Vlada Republike Kosova uvela je novi blaži set mjera u borbi protiv pandemije koronavirusa koje stupaju na snagu danas, koje uključuju održavanje proslava do 300 ljudi, produžavanje rada kafića do ponoći za petak i subotu, omogućeno je korištenje punog kapaciteta prevoznicima. Za 24 sata registrirano je 12 novih slučajeva COVID-19, dok je 14 osoba izliječeno. U međuvremenu sada se svi građani stariji od 18 godina na Kosovu mogu registrovati i vakcionisati protiv virusa korona. Ministarstvo zdravlja također najavilo da je zbog stabilne situacije s pandemijom dozvoljeno organizirati venčanja sa učesnicima do 300 ljudi. U Turskoj je 15. jula 2016. godine grupa terorista predvođena Fethullahom Gulenom organizovala puč, ali zahvaljujući otporu turskih vojnika i policije te hiljada civila, puč je propao nekoliko sati kasnije. Tim povodom u ambasadi Republike Turske na Kosovu danas je upriličen skup na kome je u ime vlade Republike Kosova govorila zamjenica premijera Emilija Recepi. Ove vaše ceremonije, bugün burada bulunmaktan ve sizinle beraber olmaktan gurur duymaktayım. Gospodin, vaš ambasador pokazao nam je kako se brani turska država, kako se brani turska krv, kako se štiti zastava. Sizin büyükelçiniz bir ülkenin nasıl savunduğunu, kanla bayrakla nasıl savunduğunu anlattı ve göstermiştir. Preko jedne video prezentacije. Onu bir video prezentasyonu. Koja se dogodila 15. jula. 15 Temmuz'da olan olayları video görüntüsüyle en güzel bir şekilde ifade edilmiştir. Teröristički napad na tursku državu je dotako sve nas, ne samo vas Turke koji živite u Republici Turskoj, nego i sve muslimane van Republike Turske. Türkiye'de yapılan bu darbe girişimi sadece sizi etkilememiştir. Bütün Müslümanları, biz burada yaşayan Müslümanları da bizleri de epeyce etkilemiştir. Ali vaša borba za vašom državom pokazuje vašu svetsku ekonomsku silu, ne samo ekonomsku, nego i vojnu, ne samo vojnu, nego i ljudsku i humanu, onakva kakva je kroz istoriju Republika Turska. Lakin sizin o gece sergilemiş olduğunuz duruşunuz, ekonomi ve diğer alanlarda kendi gücünüzü göstermiş, güçlü olduğunuzu bir daha göstermiş olmuştur. Ispred vlade Republike Kosova mi se solidarišemo sa svim onim što ste vi preživeli. Hükümet olarak biz de sizin size katılıyoruz
osuđujemo svaki vid terorističkog napada. Terörist saldırıları kınıyoruz. Na suverenu Republiku Tursku. Türkiye'ye yapılan saldırılı kınıyoruz. Ministrica vanjskih poslova i dijaspore Donika Grvala tokom posjete Agenciji za civilnu registraciju se mogla osobno uvjeriti na licu mjesta o velikom broju zahtjeva za izdavanje dokumenata, posebice u vrijeme dolaska na Kosovo sunarodnjaka iz dijaspore. Ministrica Grvala je posjetila Centralnu izbornu komisiju kao i Međunarodni aerodrom Adem Jašari. Ministrica Grvala je tokom današnje posjete Agenciji za civilnu registraciju pažljivo razmotrila zahtjeve koje su podnijeli naši sunarodnjaci iz dijaspore, kao i usluge koje su im pružane. A tokom posjete Centralnoj izbornoj komisiji pružene su joj informacije o procesu glasanja iz dijaspore. Tokom dana ministrica Grvala je posjetila i Međunarodni aerodrom u Prištini Adem Jašari. Hoće li Valentin Inzko nametnuti zakon o zabrani negiranja genocida u Bosni i Hercegovini? Obitelji i udruge žrtava na to ga pozivaju. Nije korektno, ani ljudski da prekršite obećanje, mu poručuju. U BiH neće biti još dugo, a mandat mu je prošao bez velikih odluka. Ploča sa doma na Palama je skinuta bez pompe, na oduzimanje odlikovanja ratnim zločincima se još čeka. Zakona o zabrani negiranja genocida nema, a Inzko ne reaguje. I onako je podnio ostavku, ima još nepunih koliko 20 dana, 15, do odlaska iz Bosne i Hercegovine. Mislim da je trebao ovo iskoristiti, bar ovu godišnicu genocida, da proglasi zakon i da ode svjetlog obraza. A iz OHR-a kratak odgovor. OHR nikada ne špekulira o eventualnim koracima visokog predstavnika. Ali vremena za eventualne korake sve je manje. A iz Srebrenice poruka nije samo Inzko kriv. Podršku međunarodne zajednice za takav potez nije imao. Sa njim više puta smo razgovarali. Bio bi sretan da je mogao to da uradi. Nije on sam kriv za to. Ali je ipak trebao biti malo smjeliji. Za sada Inzko čuti, ali već danima ne čuti režim u RS-u. Inzko dolazi iz jedne zemlje koja je u nekom periodu pravila genocid. I može taj zakon ponijeti sa sobom u svoju zemlju. Jasno je da političke volje za usvajanje ovog zakona u BiH parlamentu nema, pa zato i dio BiH političara vjeruje da je jedini način da zakon bude usvojen intervencija OHR-a. Nije postojala volja da se skine ova ploča sa studentskog doma, pa se skinu. Dakle, ta volja se kreira. Mada ja sam očekivao i još uvijek očekujem da će gospodin Inzko prije nego što krene na aerodrom ipak proglasiti taj zakon. Posljednji pokušaj da se uvede kažnjavanje negatora genocida i zločina protiv čovječnosti bio je u aprilu ove godine, kada su delegati Zlatko Miletić i Denis Bećirović predložili izmjene krivičnog zakona. 6 mjeseci do 5 godina kazne za one koji poriču presude Međunarodnog suda u Hagu. Sve presude. Oni hoće da govore u ime sva tri naroda. Nemate pravo na to. U ime naroda iz kojeg ja dolazim nemate pravo. Ja vjerujem da i predsjednici Hrvatskog naroda će slično reći. A ovo je rezultat glasanja. 6 za, 7 protiv. A među protivnicima nisu bili samo delegati koji dolaze iz SNSD-a, već i oni iz HDZ-a BiH. Nekoliko mjeseci kasnije iz ove stranke kažu sve je moguće ako bude dovoljno političke volje. Mislim da bi ova pitanja i još neka druga pitanja, vrlo važna pitanja, trebalo po mom sudu o njima razgovarati uz jednu veću dozu povjerenja i po mom sudu, kako ja vidim te stvari, ipak bez prisustva javnosti dok se ne postigne jedan veći stupanj političkog konsenzusa. Prema izvještaju o negiranju genocida koji je izradio Memorijalni centar, identificirana su 234 čina negiranja genocida u medijskom prostoru u BiH i regiji. Genocid su negirala 143 aktera, osobe, institucije, organizacije ili grupe. 50 ih dolazi iz politike, a 28 ima funkciju u izvršnoj ili zakonodavnoj vlasti. Na Kosovu sutra sa naoblakama i kišom, minimalne temperature od 16 do maksimalnih 33 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjim vijestima informativnoj emisiji na bosanskom jeziku i javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.